O novo staroj temi povratka obaveznog vojnog roka razgovaramo sa analitičarem portala Obris.org, gospodinom Igorom Tabakom. Dobar vam dan, dobro nam došli. Poštovanje. Nije ovo prvi put da se priča o ponovnom odmrzavanju vojnog roka vraća u hrvatsku javnost, no je li ovaj puta ipak nešto drugačije, barem što se okolnosti tiče? Pa zapravo i nije. To svakih godinu dvije već u 5-6 navrata praktički ta ideja dolazi s jedne te iste strane, dakle političkog spektra, onda se odbije od vladajućih, odbije se od Ministarstva obrane i zapravo uvijek stane na istome, otprilike na ovim stavovima koje smo sad čuli, da je tema komplicirana, da vjerojatno bi to bilo skupo i da će se razmatrati nešto što će se objaviti pa se onda ništa ne objavi i onda nakon koju godinu opet nekakvi marginalci počnu ponovno pričati o potrebi nanovo uvođenja obveznog služenja vojne obveze. Dakle, to je taj vojni rok o kojem pričamo, koji nije bio ukinut, ali je bio zamrznut zapravo s dobrim dijelom namjerom da se više ne odmrzava, što se moglo vidjeti po tome da su objekti koji su u tu svrhu bili korišteni su svi praktički riješeni, postali su neperspektivni i odavna su izvađeni iz obrambenog sustava, a i kad je to sve bilo javno, kad je to sve bilo u funkciji, još uvijek taj sustav je imao toliko raznih problema o kojima danas svi ovi zagovaratelji također ne pričaju, jer cijela stvar je i u svojem najboljem momentu kod nas bila dosta kaotična i obilježena zapravo raznim problemima koje se riješilo zapravo zamrzavanjem i prekidanjem čitave priče, a ne reformom. Samo da se najprije zadržimo na aktualnoj situaciji. Je li po vama uvođenje nekog vojnog roka koji je očito po onome što se u javnom prostoru može čuti od samih zagovaratelja zamišljen kao neka vrsta proširenog tečaja, nešto što bi jamčilo veću razinu sigurnosti Republike Hrvatske? Prvo i osnovno kod nas treba razdvojiti dvije bitne teme koje nekima zvuče da su jedna, ali zapravo nisu. Jedno je popuna oružanih snaga. Dakle, popuna ljudstvom kroz dragovoljno služenje i onda ulaskom u profesionalni sastav Oružanih snaga Republike Hrvatske. To je jedna tema. Ta tema ima velikih problema. Druga stvar je širenje nekakve kulture nacionalne sigurnosti, dizanje dojma o ugrozama i o mogućim odgovorima na njih. Dakle, prvo i osnovno obrazovno i informativno nekakvo djelovanje, to nema veze s onim prvim, s popunom vojske, i to je nešto što se kod nas prepliče i namjerno miješa. A zapravo stvar bi bila puno više obrazovna nego uopće vojna kao takva. Mislim, ako pričamo o nekakvom suprotstavljanju elementarnim nepogodama ili čemu već, cijeli sustav civilne zaštite kod nas nije u vojsci, nego je u Ministarstvu unutarnjih poslova. A sva obrazovna djelovanja ipak idu preko Ministarstva znanosti i obrazovanja, koje opet nema nikakve veze s Ministarstvom obrane. Dakle, postoji li po vama neki pozadinski motiv za ovo namjerno miješanje dviju stvari koje ne bi trebalo miješati? Pa mislim da je to posljedica općeg nebavljenja javnosti, a posebno politike, ni obranom, ni nacionalnom sigurnošću, ni sigurnošću općenito, gdje se sve skupa kod nas već decenijama radi parolaški, prigodno, predizborno, bez veze, napamet. I to su onda situacije kod kojih je posve normalno da razni penzioneri raspravljaju o tome kako bi vojska zapravo trebala odgajati mlade ljude, naravno prisilno,
sve to bi se trebalo raditi na neki način koji kad krenu opisivati šta zapravo očekuju, prvo i osnovno liči i na nekakve jugoslavenske sustave koji usput budi rečeno nisu bili komunistička izmišljotina. Jugoslavija je puno stvari preuzela sa zapada iz raznih neutralnih zemalja, recimo Švicarske, recimo Švedske. Taj sustav nije bio bez veze. Mi smo ga vrlo temeljito i jako žurno rastavili i razmontirali, što nije bilo pametno. A sad se sučeljavamo s posljedicama koje bi se onda jednako tako prigodno htjelo okrenuti nekakvom prisilnom mjerom. Naravno, u međuvremenu svih ovih desetljeća puno stvari se promijenilo. Među ostalim, tu je i Europska unija sa slobodom kretanja ljudi, gdje onda mlade ljude apsolutno ništa ne košta da jednostavno emigriraju u Sloveniju, a kamoli dalje, da odu radit umjesto da se bave nekakvim prisilnim kampiranjem ili tečajevima koji naravno bi taman padali u onaj najstresniji dio života mlade osobe između mature i upisa na fakultet, i onda gdje naravno uz sav taj stres još bi se dodalo nekakvih mjesec ili koliko već tjedana maltretiranja ovakvog ili onakvog prisilnog obveznog tipa, gdje naravno čak se čulo da bi onda bilo možda zgodno i skratiti srednju školu da se dobije mjesto za takav jedan blok razveseljavanja mladih. To su takve smiješne, čudne situacije i ideje. Vratimo se na onaj prvi problem, a koji čini mi se po vašem mišljenju je puno ozbiljniji, a to je problem popunjavanja Hrvatske vojske. Dakle, model koji trenutno imamo se temelji na regrutiranju profesionalnih vojnika iz redova onih koji su spremni dobrovoljno služiti vojni rok. Rekli ste mi da su brojke porazne. Pa činjenica je da taj sustav naše profesionalne vojske godišnje treba oko 900.000 ljudi da bi zadržao brojnost i da bi mogao normalno funkcionirati. Zato je prvotno bilo zamišljeno da tih dragovoljnih ročnika godišnje bude 2.000, onda se to u praksi svelo na između 900 i 1.200, da bi zadnjih godina palo na oko 400-500 u najboljem slučaju, što znači tu se pribavlja oko pola potrebnog ljudstva na godišnjoj razini i to se naravno vidi. I onda naravno umjesto da se radi s mladima, da se pokrenu konačno nekakve ozbiljne kampanje privlačenja koje su tipične za sve normalne NATO zemlje s kojima se mi volimo uspoređivati, koje također imaju profesionalne vojske, tu se veliki i novci i trud ulaže u privlačenje mladih i onda naravno sekundarno i poboljšavanje statusa takvih dragovoljnih ročnika i profesionalnih vojnika, ne bi li se čitav taj sustav napravio atraktivnim, posebno u konkurenciji s privredama kad su one u uzletu. U krizi je to malo jednostavnije, ali to se sve kod nas ne radi. I onda naravno da su problemi takvi kakvi jesu i onda rješenja opet budu na prvu loptu i smiješna, ako recimo evo sad nedavno proguranje, dizanje dobnih granica, ne bi li ljudi u profesionalnoj vojsci ostali do penzije, gdje meni potpuno nejasno na kakvu se to pješaštvo računa koje je pred starosnom penzijom. Mislim, to je sve samo neozbiljna profesionalna vojska, što je još jednom ta ista hrvatska tendencija da se postavi nekakav sustav, da se provede reforma na prvu loptu, ali da se zapravo ne dovrši, ne zaokruži, pusti da polako ide k vragu, da bi se onda nakon 10 godina možda probalo opet nekim radikalnim čarobnim štapićom nešto mijenjati, ne bi li se opet ostavilo dojam promjene bez da se što manje kontinuirano radi na temi o kojoj je riječ. Kada bi, recimo, ljudi koje sada okupljaju ministar Anušić i ministar Medved, a ministar Medved, iako je drugima spočitnuo da se prebrzo razbacuju rješenjima, u isto vrijeme kaže da će vlada za nekoliko tjedana imati svoje rješenje. Dakle, kada bi oni slušali struku, po vašem mišljenju, kako bi onda izgledao hodogram reforme koji bi omogućio održivost oružanih snaga s jedne strane i zadovoljavajuću razinu sigurnosti zemlje u cjelini? Jesu li to veće plaće, bolji uvjeti za dobrovoljne ročnike ili je to samo početak? Pa to je jedan dio problema. Drugi dio je da
u tom vojnom pozivu ima dosta stvari koje se treba naučiti. Sva ta razna dodatna znanja se kod nas ne vrednuju na nikakav način koji bi bio upotrebljiv izvan obrambenog sustava. Dakle, ako naučite voziti oklopno vozilo ili nekakav teški stroj, nećete steći ujedno vozačku dozvolu te kategorije ili nešto usporedivo. Ako savladate obuku za sanitet ili savladate nekakvu prvu pomoć terensku, to vam se neće priznat čak ni kao prva pomoć na vozačkom ispitu, a kamoli za nešto ozbiljnije. Dakle, to su sve stvari gdje se ne priznaju kvalifikacije, gdje je taj sustav, da velim, napravljen da bi vodio ljude do penzije, a ne u neku drugu karijeru, o čemu se teorijski raspravljalo prije nešto godina, što je bila još jedna politička parola, konkretno ove aktualne vlasti, o tome da vojska treba imati i drugu karijeru nakon prve karijere u oružanim snagama. Dakle, to su sve te neke situacije koje se kombinira zadnjih godina sa izostankom objave čak i elementarnih podataka o tom našem obrambenom sustavu. Tu zadnje vrijeme se počelo čak pričati o tome da neki neprijatelj non stop sluša, pa evo više se gotovo ništa ne objavljuje od elementarnih brojeva ovog obrambenog sustava, pa onda jasno moguće i krenut u nekakvu priču o ponovnom obveznom služenju bez da se zapravo izađe i s jednom brojkom i s jednim konkretnim podatkom. Naravno, recimo ovo dragovoljno služenje otvoreno je muškarcima i ženama. S druge strane, svi zagovaratelji ovih nekih povrataka na obvezno služenje zapravo pričaju samo o muškom dijelu populacije, koja također pada. To je s jedne strane možda sreća, jer oko 2000. bilo je jasno da vojni sustav nije mogao na godišnjoj razini povući sve one muškarce koji su bili stasali za takvo služenje vojne obveze. Sad je ta kvota dosta manja, pa da imamo i dalje onaj negdašnji sustav bi mogli to progutati, iako naravno tog sustava već puno godina nema. Prema tome tu šta god taknete bi trebalo uspostavljati iz početka. Jasno je da je bilo problema s unificiranjem opreme i pribavom nove opreme, čak i za ove malobrojne pričuvnike. Nije jasno na koji način bi se to onda riješilo za ročnike. Da ne velimo da moderna zaštitna sredstva, recimo kacige, pancirni prsluci, Kevlar koji se o njima koristi, on ima rok trajanja, njega svaku koju godinu treba kompletno zanavljati. Dakle, to je jedan velik dodatni trošak koji se nekad nije imao kad se koristila starija oprema, one čelične kacige ili šta već. Dakle, to su Hrvatska ima novo naoružanje koje se također kupovalo na komad. Dakle, opet je pitanje da li bi ročnici bili opremani usporedivim oružjem kao i djelatna vojska ili pričuva, ili bi opet bili iz nekakvih zaliha. I naravno, tu je onda konačno pitanje i prigovora savjesti, gdje i takav tečaj s oružjem, naravno da bi kod nekih izazvao protivljenje, onda čim se aktivira tako nešto što je iole slično obveznom služenju vojne obveze, moralo bi se razmišljati o prigovorima savjesti, a oni su prošli put napravili smijeh od čitavog tog sustava i zato se cijelu stvari ukidalo, jer na kraju se većina odlučivala za taj prigovor bez da je država u tome napravila analizu što ti svi ljudi rade i koliko njihov posao vrijedi. Tako da kad smo mi ukinuli taj sustav i obveznog, ali i služenja po prigovoru savjesti, nije bilo jasno koliko je to služenje po prigovoru zapravo zaradilo na dnevnoj, mjesečnoj ili godišnjoj razini, pa onda nije bilo niti neke štete ga ukinut, jer jednostavno u tom kaosu niko si nije ni vodio račune. Oni koji sada navijaju za vraćanje neke forme obaveznog vojnog roka, stalno ili dosta često prst upiru preko naše istočne granice, tvrdeći zapravo da je to nešto što je nužno kako bi se osigurala sigurnost Hrvatske. Prvo, koliko vam djeluju ozbiljno vojni planovi, recimo, Srbije?
I drugo, koliko mislite da bi Hrvatska trebala biti zabrinuta i onda u svezi s tim koliko bi vojni rok obavezni mogao tu zabrinutost anulirati? Mislim da dio Hrvatske ne može već puno godina shvatiti niti pobjedu u Domovinskom ratu, a kamoli onda članstvo u NATO-u, Europskoj uniji ili čemu već, sve ove promjene koje su se zadnjih 30 godina događale u našoj državi. A te promjene nisu ograničene samo na Hrvatsku. Promijenila se i Srbija, koju se gleda također na jako prigodan način. Srpska vojska danas apsolutno nije slična onoj od prije 30 godina, ima jako puno problema i zadnjih godina ju također vodi vlast koja je potpuno populistična i koja bez problema lupa gluposti, kupuje opremu s koca i konopca samo da se može slikati uz vozilo bez da razmišlja o njegovom logističkom uvezivanju bilo šta. Dakle, tu se malo nabavljalo iz Rusije, malo iz Bjelorusije, malo iz Kine, malo od bilo koga ko bi htio nešto prodati, ako je to politički vezano za neki drugi probitak. Dakle, to je način na koji Srbija funkcionira zadnjih godina i u tom kaosu, u tom PR-u koji se paralelno s tim lansira, jednostavno je, ako ne gledate i ne zanima vas, jednostavno je pričati o divljem naoružavanju Srbije, dok recimo meni je puno zanimljivije da niko kod nas ne priča o naoružavanju recimo Mađarske, koje je također iznimno ozbiljno, puno većeg financijskog opsega, zapravo jedan kompletno velik projekt koji puno žešće ide nego ovaj u Srbiji, ali to nije taj istok na koji naši ljudi neki vole gledat, pa onda nije bitno. Sad ste nam dali zamisliti, to će nam biti tema nekog sljedećeg razgovora. Za danas ipak moramo završiti. Igor Tabak, analitičar portala Obris.org o idejama vraćanja obaveznog vojnog roka. Puno hvala.